Ambasador Slovenije u Srbiji Damjan Bergant, generalni konzul Kristina Kliner, Saša Verbić, predsjednik Nacionalnog savjeta Slovenačke nacionalne manjine u Srbiji, kao i članovi podružnice Udruženja Slovenaca Logarska dolina, prisustvovali su tradicionalnom obeležavanju slovenačkog kulturnog praznika Preševnovog dana u Kovinu. Tim povodom osnovna škola Đure Jakšić i gimnazije u Kovinu organizovale su prigodan kulturno-umjetnički program u kulturnom centru. Ambasador Damjan Bergant bio je oduševljen proslavom velikog slovenačkog praznika kulture. U velikom je zadovoljstvo da sam danas ovdje i stvarno i oduševljen nad, ne samo nad programom, nego i nad ljudima i nad recimo ovom tradicijom i kulturom koji gaje ovdje u Kovinu. Generalni konzul Kristina Kliner je istakla značaj negovanja i jačanja veze između Srbije i Slovenije. Slovenački državljana ima jako puno ovdje. Kao što je poznato u prošlim vremenima, puno ih doselilo i za vreme drugog svjetskog rata, pre drugog svjetskog rata i u vreme bivše Jugoslavije. U Srbiji živi brojna slovenačka manjina. Osim toga, prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Slovenije, u Srbiji žive oko 10.000 Slovenaca koji imaju tu prijavljen stalni boravak ili privremeni boravak. Domaćin ovog susreta bio je Centar za kulturu u Kovinu. Kao što znate, mi ovdje negujemo tradicije, znači osim srpskog naroda i mađarskog, rumunskog i ostalih naroda, tako i slovenačkog naroda koji je ovdje kod nas zastupljen u značajnom broju. Zadovoljstvo nam je da uvijek kad možemo da se družimo sa njima i da im omogućimo uslove koji su im potrebni za neki rad. Saša Verbić, predsjednik Nacionalnog savjeta Slovenačke nacionalne manjine u Srbiji, naglasio je značaj organizovanja ovakvih kulturnih događaja. Vaš grad je multikulturalan, u njemu se nalazi žive više nacionalnih zajednica, među njima je i slovenačka zajednica, jeste da ona nije brojna, ali svakako doprinosi nekom kulturnom životu u ovom gradu. Ovom prilikom obeležen je još jedan značajan jubilej, 10 godina od osnivanja podružnice udruženja Logarska dolina u Kovinu. Josip Weber, predsjednik udruženja sa sedištem u Pančevu, podsjetio je na aktivnosti koje su uspješno realizovane i zahvalio se uvaženim gostima na ukazanoj podršci. Naše udruženje već broji preko 300 aktivnih članova koji imaju slovenačko poreklo, isto toliko imamo i simpatizera, taj broj naravno raste i još jednom se i najtoplije zahvaljujem i predstavnicima slovenačke ambasade koji nam zaista maksimalno izlaze u susret. Saša Lukić, rukovodilac podružnice udruženja u Kovinu, zahvalio se svima koji su učestvovali u kulturno-umetničkom programu. Ja u ime članova Slovenaca hteo bih najviše da se zahvalim ovoj divnoj deci koji su najveći doprinos dali održavanju ove manifestacije već dugi niz godina. Kako njima, tako i profesorkama koje su također dali jedan veliki doprinos. Predstavnici ambasade Slovenije i Nacionalnog savjeta imali su sastanak sa članovima podružnice Udruženja Slovenaca kao i susret sa predstavnicima opštine Kovin na kojima su razgovarali o daljim aktivnostima na unapređenju saradnje sa Slovenijom.